Sa velikim zadovoljstvom želim da pozovem profesora doktora Stevana Stankovića, koji je dobio nagradu 28. decembar za oblast prosveta i obrazovanja. Profesor Stanković rođen je u Pirotu 1940. godine, gde je završio osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirao na Geografskom fakultetu u Beogradu, gde je i doktorirao 1974. godine. Biran u sva nastavnička zvanja na Geografskom fakultetu, počeo od asistenta pa sve do redovnog profesora. 2009. godine ga Senat Univerziteta u Beogradu bira za petog po redu doživotnog profesora emeritusa. Objavio je 520 naučnih i stručnih radova, 15 monografija, 13 udžbenika, imao referate na 70 naučnih skupova. Deo svog naučnog opusa posvetio je svom zavičaju, Pirotu. U okviru 25 publikacija u Pirotu koje su štampane u Pirotskom zborniku, glasniku Srpskog geografskog društva, zborniku radova Geografskog fakulteta i u ekološkoj istini. Ovo sigurno nije sve u uvaženom profesoru.